Život je poput vožnje vlakom u Luna Parku. Pun je padova, ali i uspona, u kojima možete u potpunosti uživati samo ako su vaši najmiliji potpuno sigurni. Imate dvije mogućnosti. Možete svoje najmilije čvrsto obuhvatiti rukama i nadati se da će sve biti u redu. Ili možete prihvatiti da ih ne možete zaštititi od svih prepreka na putu i kupiti im najnapredniju zaštitu, životno osiguranje. Uz male mjesečne iznose možete uživati u budućnosti s manje briga uz sveobuhvatnu zaštitu za vas i vaše najmilije. Životno osiguranje je plan B koji vaša obitelj treba ako vi više niste tu. Možete ga koristiti u slučaju ozbiljnijih zdravstvenih problema, nezgoda ili radne nesposobnosti koja bi vam onemogućila da radite i štedite novac. Životno osiguranje pomaže vam da uštedite te da osiguranu svotu koristite onako kako vama odgovara. Trebate financijsku zaštitu za vaše najmilije u slučaju da ih više ne možete uzdržavati ili želite štediti za obrazovanje vašega djeteta, možda ispuniti stari san ili uživati u svojoj mirovini. Kada znate vaše odredište, možete bezbrižno uživati u putovanju, a budućnost dočekati s više optimizma.